Pozdrav svima, radimo zadatak za sedmi razred, oblast mnogougao. Za koji mnogougao važi da je zbir unutrašnjih uglova mnogougla koji ima dvostruko više stranica od njega veći za 1260? Dakle, kaže da je zbir unutrašnjih uglova mnogougla koji ima dvostruko više stranica, to je u stvari S2 puta N. Dakle, ima dvostruko više stranica od SN, dakle veći za 1260. Dakle, njegov zbir unutrašnjih uglova, što mi inače obeležavamo sa SN, je veći za 1260. Dakle, ovo SN je za ovaj mnogougao koji mi u stvari tražimo, a ovo je taj koji je dvostruko puta veći. I sad koristit ćemo formulu za SN, ona inače glasi da je SN jednako N minus 2 pa puta 180 stepeni. S obzirom da ovdje imam S od 2N, tamo gdje je N ja ću pisati 2N. Pa imam ovdje u zagradi, dakle umjesto N imam 2 puta N minus 2 jer je to njegov broj stranica, puta 180 stepeni da je jednako, ovo SN koristimo dakle ovo obično, u zagradi n minus 2 puta 180 stepeni i plus 1260 stepeni. I sad treba ovo da izračunamo. Pošto ovdje imamo 180 da množi neku zagradu, taj broj će množiti jedan i drugi broj u okviru zagrade. Dakle, imamo 2n puta 180, 2 puta 180 je 360, puta n stepeni, minus 2 puta 180, ovdje samo ostaje 360, da je jednako. I na ovoj strani imamo 180 da množi zagradu, dakle množi i jedan i drugi broj, pa će biti 180n minus 360 i plus 1260 stepeni. S obzirom da imamo ovo minus 360 i na jednu i na drugu stranu, dakle, možemo slobodno to da precrtamo jer bukvalno sabiramo jednu i drugu stranu sa 360 i tako izgubimo to. Dakle, i na jednu i na drugu stranu je isto. Ovo 180n možemo da prebacimo na ovu stranu, pa ćemo imati da je 360 puta n minus 180n. Dakle, kad prebacujemo sa jednu na drugu stranu, menja se znak. Ovdje je bio plus, kad prebacimo na drugu stranu, bit će minus. Da je jednako, ovdje ostaje 1260 stepeni. I sad imam 360n minus 180n i to će biti 180n. Da je jednako 1260 stepeni. I odavde imamo da je n jednako 1260 podeljeno sa 180 stepeni i n će biti jednako, to je najvjerovatnije 7, da vidimo 7 puta 8 je 56, tako je, dakle n će biti 7. Dakle, dobili smo da je u pitanju sedmo ugao. I mi smo ovim rešili zadatak. To je to, pozdrav!